bivše Jugoslavije osnovan je 1999. godine. Osnivač i promoter Ultimate Fight sporta je Miodrag Gidra Stojanović. Legendarni borac, svetski šampion i svetski rekorder u trbušnjacima 29.449 za 24 sata. Prvi Ultimate Fight je održan 15. decembra 2000. godine u Beogradu pred 10.000 gledalaca. Od domaćih takmičara u finalu bili su Miloš Stanković i Goran Krešić. U borbi večeri Gidra se borio protiv šampiona iz Amerike, Jimmya Valdeza.